mi nećemo podržati nijednog čovjeka za mjesto direktora uprave policije, za direktora agencije za nacionalnu bezbjednost, ako ne budemo zadovoljni sa njegovim profesionalnim ljudskim kvalitetima. Ako to budu ljudi koji su prepoznati kroz rad kao profesionalni, časni pripadnici uprave policije ili agencije za nacionalnu bezbjednost, mi ćemo da ih podržimo, ali ako se bude radilo o ljudima koji su bili povezani sa strukturama Kavačkog ili nekog drugog klana, koji su bili povezani sa Zoranom Lazovićem, sa Zvicerom, sa Petrom Lazovićem, sa Ljubom Milovićem, koji su bili povezani sa Veselinom Veljovićem i koji su učestvovali u progonu Demokratskog fronta svih onih godina, neće imati našu podršku. Naš bezbjednostni sistem je izbušen, u našem bezbjednostnom sistemu ostaju i postoje ozbiljni tragovi organizovanih kriminalnih grupa, ljudi iz bezbjednostnog sistema su u značajnoj mjeri učestvovali i u švercu cigareta i u švercu narkotika, plašim se da su bili logistika i za neka mafijaška ubistva i u Crnoj Gori i van Crne Gore, i ako ne dođe do te demontaže našeg bezbjednostnog sektora, mislim da ćemo se veoma brzo suočiti sa novim krizama u bezbjednostnom sektoru i, kao što vidite, još uvijek nije došlo do imenovanja direktora uprave policije, da tu postoje ozbiljna, to je sad i medijska trvenja na relaciji između gospodina Šaranovića i gospodina Milovića.